Poštovani gledalci, nastavljamo druženje na programu Televizije Plus. Ako ste se sada uključili, pratite finale Kupa Rasinskog okruga između Trajala u žutim dresovima i Župe iz Aleksandrovca u crvenim. Vode Trajalovci zasluženo sa 2-0 nakon prvih 45 minuta. Sudija Milić na centru i ovoga trenutka daje znak za početak drugog poluvremena. Trajal nastupa standardnu sastavu: Jovanović, Milosavljević, Savić, kapiten Gašić, Cvetković, Petrović, Nikolić, Bićanin, Milovanović, Milović i Đurović, rezerve Ratajac, Veličković, Gogić, Rnanovac, Tomić, Ristić i Mašić. Trener Miljojko Gošić. Župa: Nikolić, Veličković, Radovanović, Todorović, Cvetić, Živković, Kovačević, Lisinac, Lapčević, Lazarević i Radović. Trener Župljana: Vladica Milić. Prilika sada za Župu. Lopta prema Veličkoviću. Pritiska Trajal već na početku drugog poluvremena. Lopta vraćena do golmana Nikolića. Glavni sudija utakmice: Bojan Milić, pomoćnici Čedomir Andrić i Nina Živković. Četvrti sudija: Miloš Bulatović, delegat Goran Đonić iz Trstenika. Lazarević. Dobar. Savić. Trči Milovanović, strelac drugog gola. Interveniše kapiten Živković. Nikolić. U noge igraju, centrira Milosavljević, ne baš najbolje. Vraćaju se fudbaleri Trajala na svojim pozicijama, a loptu čeka golman Nikolić. Živković. Živković prema Todoroviću. Gubi loptu Todorović, krade Nikolić, trči Milojević. Interveniše ponovo Todorović, ali na centru neprikosnoveni Cvetković. Nikolić izbaca loptu. Povredio se jedan igrač Župe. Pritrčava sudija Milić. Vidjet ćemo da li će nastaviti utakmicu. Za trenutak je vazduh izgubio kapiten Živković. Vratit će Župljani loptu do Savića. Savić prema Nikoliću. Cvetković. Levo je Igor Petrović. Traži loptu Milovanović. Seče je igrač Župe. Prilika za Župu. I Savić u aut. Stvorila se prilika za Župu. Cvetković prema Bićanin. Bori se Bićanin. Napravio prekršaj u napadu. Veličković. Lisinac. Prilika za ubacivanje lopte i korner za Župu. Svi igrači Trajala ispred svog gola. Očekujemo ubacivanje. Visoko prema
igraču župe, šutirao je centar for Lapčević neprecizno. Ostaje 2-0 za trajal. Golman Jovanović bez posla u prvom poluvremenu. Prekršaj nad Cvetkovićem. Traži loptu Igor Petrović. Podiže ruke Petrović, ali ne vide ga Savić. Milojević, Nikolić. Još jednom Nikolić. Kapiten Gašić. Greši centar for župe Lapčević. Out za trajal. Petrović. Kome lopta? Đurović glavom lepo prema Milovanoviću. Pobegla je lopta. Centar foru trajala. Postavlja Savić svoje saigrače. Nekontrolisano iz prve. Igrač župe. Trajal napada Milosavljević. Out za trajal. Milosavljević prema Nikoliću. I još jedno Milosavljević. Kratko prema Milojeviću. I dalje Milojević čuva loptu, oduzima igrač župe. Lapčević. Neće ovo stići. Aleksa Veličković. Bodre župljani svoje igrače da prikažu što bolju igru u Kruševcu. Petrović. Prilazi Bićanin, gradi Milovanović. Lepo je ovo uradio Milovanović. Nikolić. Brzo prema Milojeviću. Desno je Milosavljević. Milosavljević prema Nikoliću. Sam je Igor Petrović. Seče ovaj napad. Igra župe. Župa napada po desnoj strani preko centarfora Lapčevića. I dalje Župa u napadu. Prilika za golmana Jovanovića da se pokaže. Nema ofsajd. Nije bilo ofsajda, ali prebrza lopta za Milovanovića. Desni bek Veličković. Radović. Greši Radović. Cvetković. Nikolić i Cvetković na sredini terena. Mirno do kapitena Gašića. 54. minut u toku. 2-0 vodi trajal protiv župe u finalu Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. Ispred Milovanovića interveniše Živković. Prekršaj nad Cvetkovićem. Ispravna odluka sudije Milića. Gašić. Gašić prema Petroviću. Nije mogao ovo da stigne Igor Petrović. Čeka loptu Veličković da ubaci u igru.
Oba već je. Da moraš još tri. Veličković prema Todoroviću, mirno Nikolić prema Saviću, Cvetković i Savić. Ne žuri se fudbalerima Trajala. Imaju sigurno vodstvo i Pehar u rukama. Dobro se snašao Igor Petrović. Vraća loptu Milosavljević prema Milojeviću. Dupli pas sa Bićaninom. Milovanović. Vraća Milovanović. Cvetković. Milovanović. Prilika za šut. Bićanin. Milojević. I sviran je prekršaj nad Milojevićem. Đonem je igrao igrač Župe. Prilika za dobrog šutera da poveća vodstvo Trajala na 3-0. Sve je u redu. Malo negodovanja. Idealna prilika za kapitena Gašića. Mislim da će on šutirati. Vidjet ćemo kakav će dogovor biti. Postavili su Župljani živi zid. Tu su Milovanović, Gašić. E, šteta. Šteta, dobro je šutirao Gašić. Ostaje 2-0. Videli smo dosta lepih i kvalitetnih golova od kapitena Trajala Milana Gašića sa ovih pozicija i dalje. Ovoga puta nije imao sreće. Bori se Veličković sa napadačima Trajala, nikako Župljani da iznesu loptu. Trči Lapčević, ali tu je Igor Petrović. I golman Jovanović ispred Lapčevića, Gašić. ...58. minut u toku. Župljani za kratko u napadu. Interveniše Cvetković. Aut za Žup. Čini mi se Radović. Radović i Milosavljević. Izgubili su Župljani loptu, ali ponovo do njih dolazi. Da li će stići? Veličković nije stigao. Prilazi lopti Igor Petrović, aut za Trajal. Gašić. Kratko prema Igoru Petroviću. Uklizao je Radović, novi aut za Kruševljane. Petrović. Moraće Petrović da se vrati. Korak 2. Đurović prema Bićaninu. Petrović, glavomet. Pa ove Đurović, nema prekršaja.
Prekršaj na Todorović. Prilika za župu, pustuje napad sudija Milić na pravo mesto, golman Jovanović. Milosavljević. Cvetković prema Gašiću. 61. minut je u toku. Trajali ima sigurno vodstvo. Bore se Đurović i Todorović. Cvetković izbaca u aut. Podršku Veličkoviću daju navijači župe. Glavom Petrović lepo prema Nikoliću. Savić. Vraća Savić prema Jovanoviću. Iznervirao se Gašić. Izbacio u korner. Korner sa leve strane za župu. Pa dobro, Čukarički ima lepu ekipu možda. Centar šut, interveniše Savić. Pušta prednost Milić, pao je golman Jovanović. Sve je u redu. Mirno će sada Kruševljani da ja ubace loptu. Amiljoj Kogošić posloje. Nekoliko igrača na zagrevanje. Župa napada. Veličković. I sviran je penal za župu u 63. minutu. Sviran je penal. Čist kao suze. Čist penal. Opkolili su za trenutak igrači Trajala, sudiju Milića, ali teško da će doći do promene. 63. minut je u pitanju. Oči u oči, čini mi se da će ovo šutirati. Vidjet ću ko je postigao gol, smanjili su Župljani na 2-1. Igrač sa brojem 20, Radović. Smanjila je Župa na 2-1. Žuti karton dobio je Igor Petrović zbog prigovora. Vidjet ćemo kako će sada da se odvija meč. U razgovoru Bićanin i Milić. Trajal organizuje napad. Milojević. Odlazi lopta Milojeviću. Prekršaj za župu. Ko će do lopte? Đurović. Radović krade loptu. Cvetković. Prekršaj za Trajal. Kapiten Gašić malo se zaoštrilo.
dupli pas. Dobar centar šut. I sada penal. Penal za Trail. Uhvatio je za ruku igrač Župe. Očigledan penal za Trail. Duel između igrača Župe, čini mi se, Cvetića. I sada penal za Trail. Izvešće kapiten Milan Gašić, Gašić i golman Nikolić. 66. minut je u pitanju. Prilazi kapiten. I nema gola. Odbranio je Nikolić. Imao priliku Milovanović. Radost navijača Župe na tribinama. Propustio je Trajan priliku da povede sa 3-1. Centar šut Milojevića. Todorović u kontri. Bravo za Bićanina. Kod lopte Veličković. Centarfor Župe ubaca loptu. Opasnost, interveniše Milosavljević. Prilika za Trail. Župa izbaca loptu. Milojević. Prekršaj nad Milojevićem. 2-1 vodi Trail. Župa je smanjila. Uvela utakmicu u neizvesnost. Nikolić kod lopte. Prilika za Trail, za dobar centar šut. Nikolić, teško da će ovo stići. Milovanović. Ostaje 2-1, poštovani gledalci. Nikolić odbranio je šut sa 11 metara. Kapitenu Gašiću. Ali idemo dalje. Izmena kod Trajala. Izlaze Đurović i Bićanin. A vidjet ću za koji trenutak ko je ušao. Veličković i Mašić. Pojačava sredinu terena trener Miljojko Gošić. Ipak Gogić. Gogić i Mašić na terenu. Milojević. Gogić prema Milojeviću. Nikolić. Milosavljević. Milosavljević i Mašić. Mašić prema Milovanoviću, prilika. Milojević. Šutira mladi Gogić u ruke golmana Nikolića. Veličković. Župa napada. Lisinac. I prekršaj za Župu. Moraće Živi zid da postave fudbaleri Trajala. Ko
ispod lopte Veličković. Još 20 minuta do kraja finala Kupa Rasinskog okruga. Trajal protiv Župe vodi sa 2-1. Namešta živi zid Jovanović. Najverovatnije da će šutirati Veličković. Šutira pored gola i gol out. Izmena i kod Župe, izlazi igrač sa brojem 7. Dobija aplauz od svojih navijača, Kovačević. Filip Kovačević, a ulazi Luka Kovačević. Jedna izmena i kod Župe, dve su bile kod Trajala. Golman Jovanović prema svojim napadačima. Bori se Savić i Radović. Povredio se golman Trajala. Jovanović traži pomoć. Moraće da mu se pomogne. Trči fizioterapeut Miloš Mihajlović i doktor Đorđe Miladinović da pomognu golmanu Trajala. Izgleda se ne radi o bezazlenoj povredi. Smanjila je, poštovani gledalci, Župa na 2-1 u 68. minutu preko Radovića iz 11 terca. Ušli smo sada u neizvesnost. Trajal je dosta iskusni sastav i zaista ne bi trebao da dopusti bilo kakvo iznenađenje do kraja finala. Napušta teren golman Trajala. Izgleda se radi o težoj povredi, očekujemo Ratajca. Još jedan iz druge ekipe Trajala, izlazi igrač sa brojem 12 Jovanović Nenad, a umesto njega ulazi igrač sa brojem 1 Ratajac Nemanja. Da li je spreman golman Trajala? Evo tek sada ulazi Ratajac, dobija podršku svojih saigrača. Nemanja Ratajac, veliko golmansko iskustvo, zamenit će svog kolegu na golu. Au za Trajala. Napada Župa, Veličković, prati ga Milović, oduzima loptu Milović, brzo prema Gogiću. Pada Gogić, prekršaj, ne treba žuriti. Vreme je sada saveznih fudbalera Trajala, 75. minuti u toku. Još 15 minuta regularnog toka, ali bit će sigurno 2-3 minuta produžetka. Milovanović traži loptu Milojević. Milojević, ali tu je Cvetić. Greši Cvetić, centar šut, prilika. I 3-1. Bravo za Milojevića, Milovanovića.
Čini mi se da je Mašić strelac, nisam siguran. 75. minut. Zaćutala je župska publika u Kruševcu. Odličan centar šut Milojevića. Trajal vodi sa 3-1 i sada je sve jasno oko pobednika. Mislim da je bio strelac Mašić. Izvinjavam se ako sam pogrešio. Strelac, igrač sa brojem 18, Mašić Dejan. Baš tako. Dejan Mašić, strelac trećeg gola za Trajal. E, sada je mnogo lakše. Dva gola prednosti ima Trajal. Milojević i Nikolić. Odličan centar šut. Ovo je treći gol glavom koji su fudbaleri Trajala postigli na večerašnjoj utakmici. Najpre Đurović, pa Milovanović, a onda Mašić. Prilika za dobar centar šut Milosavljevića. Interveniše Todorović. Veličković prema Radoviću, trče Savić i Radović. Savić iz prve. Ne stiže lopta do Mašića. Župa napada, centar šut. Prilika i golman Lisinac. Prva intervencija, šutirao je Lazarević. Golman Nemanja Ratajac kod lopte, mirno spušta. Njegova ekipa ima sigurno vodstvo 3-1. Živković Milojević spušta loptu Mašić. Đonom igra jedan igrač Župe. Vidjet ćemo šta će odlučiti fudbaleri Trajala. Možda direktan šut kapitena Gašića. Četiri igrača u živom zidu. Očekujemo znak sudije Milića. Baš tako. Šutirao je ipak Milojević. Pravo ruke golmana Nikolića. Nije ovo stigao Radović. Savić, Savić prema Nikoliću. Lopta prema Milojeviću. Cvetković. Ne stiže ovo Milosavljević, mali nesporazum. Radovanović. Iz prve Milosavljević. Da li će se druga ubaciti? Baš tako. 79. minut je u toku, poštovani gledoci. Trajal protiv Župe vodi sa 3-1. Gogić izbaca loptu prema Nikoliću. Gašić kreće u napad. Milojević. Petrović. Cvetković. Cvetković prema Petroviću. Ovaj do kapitena Gašića. Aut za Trajal. Igor Petrović. Gleda Petrović raspored svojih fudbalera. Nikolić. Kapiten Gašić. Pas prema Mašiću. Lepo Mašić prema Milosavljeviću.
Iz prve Milosavljević prema Milovanoviću, ima li šuta, ima i dobro je. Lepo je ovo zamislio centar for Trejala. U 90 je gađao, ali nije imao sreće. Sreće imao golman Nikolić. Čekamo da golman Nikolić ubaci loptu. Dobar Cvetković u skoku. Bori se Mašić, Cvetković. Gašić prema Gogiću. Savić. Greši Savić. Aut za Župu. Fudbaleri iz Aleksandrovca organizuju napad. Dostojno su se suprotstavili Trejalu, zaista. Bore se u granicama svojih mogućnosti. Gogić. Milovanović, trči Milosavljević. Vraća se Todorović, Cvetković. Troše vreme fudbaleri Trejala. 82. minut. Ističe Gogić, sam je Milojević. Lopta u prazno. Traži loptu Milovanović, šutira Milojević. Podigao je ruku Milovanović, ali Milojević odlučio za šut. Rukom je igrao Cvetković. Brzo Radović prema svom napadaču Lazareviću. Prekršaj za Župu. Prekršaj nad Lazarevićem. Još jedna izmena kod Župe. Izlazi centar for Jovan Lapčević. Vidjet ćemo ko će ući. Ušao je igrač sa brojem 10, Branislav Miljković. Centar šut Veličkovića. Dobar u skoku kapiten Gašić. Blokirao je Mašić i dalje traje napad Župe. Bore se Župljani. Nekontrolisan šut igrača Župe. Polako navijači iz Aleksandrovca napuštaju ovaj meč i njima je jasno da je Trejal osvajač kupa Rasinskog okruga. Golman Ratajac zamenio je Jovanovića pre nekoliko minuta zbog povrede. Lopta prema Milovanoviću. Veličković prema Lisincu. I gol out. Počeo i vetar da duva. Publika polako napušta ovaj meč. Nova izmena kod Župe, treća. Izlazi napadač Aleksa Lazarević. Vidjet ćemo ko će ući. Igrač sa brojem 16, Nemanja Zdravić. Tri izmene izvršio trener Župe. Vladica Milić. Svoj. 85. minut je u toku. Cvetković, prekršaj. Moraće da vrate loptu fudbaleri Župe na mesto prekršaja. Nikolić. Nikolić i Cvetković. Sam je kapiten Gašić. Odličan pas, kakav pas prema Milovanoviću za 4-1 i neverovatno. Bravo za kapitena Trejala. Kakav pas i kakva prilika za Milovanovića.
kakav osjećaj samo za pas ima kapiten Trajala. Još jednom Gašić, Nikolić, Nikolić i Milovanović, nesporazum, aut za Župu. Kombinuju Župljani, pomalo i snaga im nedostaje. Gašić, Savić iz prve, bez razmišljenja. ...3-1 vodi Trajal, ima sigurnu pobedu. Golove su postigli Đurović, Milovanović i Mašić. Strelac za Župu, Radović iz penala. Prolazi lopta Radovića. Lepo je ovo odradio Gogić prema Saviću. Mašić kratko prema Cvetkoviću. Sačuvao je Mašić loptu, ali ne stiže Milosavljević, predugačak pas. Bodri klupa sa rezervnim igračima, svoje saigrače. A žuri se Župljanima. Vraća loptu Gogić. Bori se Mašić, Nikolić, Cvetković, Savić. I još jednom Cvetković. Lepo Kruševljani kombinuju. Mašić. Sam je Igor Petrović. Očekujemo ubacivanje prilika. Šutirao je, čini mi se, Mašić. Blokirala odbrana Župe. Korner za Trajal. Korner će izvesti Stefan Milojević. 100% pruža na svakoj utakmici, tako i na ovoj. Dosta pretrči, zaista. Vidjet ćemo šta će odlučiti Milojević. Prišao je Mašić. Nije ovo najbolje uradio Mašić. Kontra Župe, Todorović. I greši Todorović. Mijeno prema lopti Milosavljević. Gledajte, 88. minut, poštovani gledalci. Dva minuta je ostalo do regularnog toka i vidjet ćemo koliko će biti nadoknada utakmice. Bilo je nekoliko izmena, povreda. Milojević. Dalje Milojević. Milojević i Gašić i dalje Milojević. Bravo za Milojevića. Nikomu ne prilazi. Prekršaj za Trajal. Šta će biti, da li će centrirati? Kratko Gašić prema Milojeviću. Centar šut. Dobro je skočio Milovanović, odnosno Savić, interveniše Nikolić. Brzo prema svojim napadačima i aut za Trajal. Sve je rešeno, poštovani gledalci, na ovoj utakmici koja je odigrana pod reflektorima. Idealni uslovi zaista za dobar fudbal. Videli smo 4 gola. Možda još neki. Prekršaj za Župu. Utakmica bez kartona. Prilika možda za dobrog šutera. Kod lopte Radović, da li će on šutirati, Nikola Radović.
postavljaju Kruševljan i Živi zid. Istekao je regularni tok, prilika za Župu. Šutira Radović, ali daleko od gola. Kaže oni šest vezanih titula na Meštenu bilo, dobio to. Najverovatnije da će se sa rezultatom 3-1 za Trajali završiti ovaj finalni meč. Golman Ratajac. Nadamo se da se nije teže povredio. Golman Trajala Nenad Jovanović. Prilika za Trajal. Nikolić ispred Milojevića, brzo prema Veličkoviću. Lisinac. Radović. Centar šut. Vraća loptu igrač Župe, ali to je Milosavljević. Nikolić. Lepo je ovo primio Nikolić. Trči Gašić. U prazno prema Milovanoviću. I lopta do golmana Župe. Spremljeni pobednički pehar. Biće u rukama kapitena Trajala Milana Gašića. Petrović. Gašić. Pave Gašić, napravljen je prekršaj. Pruža ruku Todorović, sve je u redu. Fair sportski korektna utakmica. Možda još najviše minut do kraja. Petrović, a možda i svakog trenutka sudija Bojan Milić odsvira kraj. Baš tako, poštovani gledalci, pobednik Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga je Fudbalski klub Trajal, koji je savladao ekipu Župe sa 3-1 golovima Đurovića, Milovanovića i Mašića. Jedini strelac za Župu bio je Radović. Eto, toliko. Za koji trenutak očekujemo i dodelu nagrada. Sve čestitke Fudbalskom klubu Trajal. Poštovani gledalci, kapitenu Župe Živkoviću pehar za učešće na finalu, a predsednik Saveza Dragiša Binić uručuje kapitenu Trajala Milanu Gašiću pehar za pobednika Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. Još jedan pehar u vitrinama posle opštinskog fudbalskog saveza, sada i gradski. Da vidimo. Kapiten, evo drugi pehar. Prvi je bio ovaj opštinski, sada ovaj rasinski, pa idemo dalje, al tako? Naravno, nećemo stati ovde. Cilj nam je, kao i prošli put što sam rekao, Lav kup. Nadam se ćemo to kroz ovu sezonu i ostvariti. Na dobrom smo putu za sada. Milane, rutinski ste ovo odradili, vidi se pomalo i umor na vašim licima. Pa jeste, do pre tri dana smo imali tešku sezonu, ušli u tu drugu ligu, sad je naravno na pravom mestu da jurimo taj kup. I tako da čeka nas za tri dana opet derbi utakmice u Paraćinu, tako da već sutra imamo trening i nastavljamo dalje. Hvala lepo i puno sreće u nastavku. Hvala vama. Idemo dalje, poštovani gledalci. Da pitamo predsednika fudbalskog kluba Trajal, Vladana Gašića. Vladane, čestitke, još jedan pehar u vašim vitrinama. Čestitke, zaista bilo je velelepno, Kruševac će ovo pamtiti. Hvala na čestitkama, eto, konačno i ovaj kup Rasinskog okruga da osvojimo. Tri godine za redom se trudimo i eto, nikako da dođemo do toga. Idemo dalje, sad nas čeka istočna Srbija. Nadamo se da ćemo stići do finala i do Kupa Srbije. Pa videli ste sami, kup je kup, finale, nema lakih protivnika, nema lakih utakmica,
A što se tiče ambijenta, potrudili smo se mi kao, eto, da kažem, domaćini Kruševljani da ovo izgleda zaista fenomenalno. Predsedniče, furiozan ritam, nedelja, sreda, nedelja. Razgovarao sam sa kapitenom Milanom Gašićem, zaista pomalo se vidi umor na licima fudbalera Trajala, ali izdržavaju dobro. Pa, šta da radim, to je posao, takav je posao, šta da radim. Dobro. Profesionalci su, izdržat će oni tu do kraja. Hvala lepo i puno sreće u nastavku. Hvala. Gazi bre!